Prijedor bi mogao da dobije slobodnu ekonomsku zonu. O tome je bilo riječi prilikom radne posjete ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara Staše Košarca u ovom gradu. Formiranjem ove zone Prijedor bi postao prepoznatljiviji i privlačniji za investitore, a samim tim lakše bi se stvarala i nova radna mjesta. To bi značilo da bi na jednoj teritoriji investitor investirao i instalisani proizvodne kapacitete, da prilikom uvoza određenih sirovina koje služe za proizvodnju ne bi plaćao PDV do momenta kada vrši plasman robe. Ako vrši plasman robe na domaće tržište, tada je dužan nakon završnog proizvodnog ciklusa da plati PDV, a ako tu robu izvozi, nije dužan da plati PDV. Ja smatram da moramo hrabrije ući u izmjene zakona o slobodnim zonama i omogućiti da se ne plaća ni carina. U budućnosti treba razmišljati o tome da investitori budu oslobođeni plaćanja PDV-a na električnu energiju, gas ili vodu, a da se lokalne zajednice odreknu prihoda od nekih komunalnih taksi u ovim zonama, rečeno je nakon sastanka. Košarac je najavio da će predstavnici ovog ministarstva, kao i predstavnici Vlade Republike Srpske, u narednom periodu posjetiti Prijedor kako bi se utvrdilo šta je neophodno kako bi dobio status slobodne ekonomske zone. Na podršci se zahvalio gradonačelnik Prijedora. Grad Prijedor je opredjeljen da ima jednu slobodnu ekonomsku zonu. Tu smo naišli na podršku ministra Košarca koji je zajedno s gradom rekao da će raditi na činjenici da grad Prijedor dobije jednu slobodnu zonu, obzirom da se grad Prijedor nalazi nedaleko od granice Evropske unije i da postoje ogromni potencijali. Košarac je pohvalio i odnos nove gradske uprave u kreiranju povoljnog privrednog ambijenta, stvaranju novih radnih mjesta i privlačenju stranih investitora, dodajući da republičke vlasti kao i savjet ministara to prepoznaju. Bilo je riječi o unapređenju i promociji turističke ponude Prijedora. Prije svega bih rekao da će uloga samog ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa biti u domenu prisutnosti međunarodnih financijskih organizacija koje treba da pomogu implementaciju određenih turističkih projekata u gradu Prijedor. Vidljivo je da institucije Republike Srpske ulažu napore u razvoj turizma, ali nedostaje adekvatna pažnja međunarodnih finansijskih organizacija. Košarac i Pavlović obišli su fabriku keksa i vafla Mira, koja je dio Kraš grupe, te slovenačko preduzeće Kolektor, koji ima pogon u industrijskoj zoni Celpak.